zapravo da je Miro Gavran nekako našao mene. Teatar Gavran dugo godina uspješno gostuje na daskama kazališta Marina Držića i evo Miro mi je zapravo ponudio ovaj tekst i nekako se spontano izrodila ta suradnja. Želio sam zapravo dugo već surađivati sa našom poznatom glumicom Maretom Čurković. Mislim da je tu naš Branimir Vidić-Flika se pokazao kao izvrstan partner i mislim da su njih dvoje apsolutni motor ove predstave, uz naravno skoro cijeli ansambl kazališta Marina Držića. Pa dok mi se ne javljaj! Da si vjerovala u moj povratak, da si me očekivala i poštovala, onda bi sada ova kuća mirisala po svježe pečenoj makovlječi. Ono što mi je bilo drago vidjeti i u Dubrovniku i ovdje u Sisku, da je publika ušla u predstavu i bila sastavni dio te predstave, da je jako lijepo pratila i za mene je to bilo iznimno lijepo iskustvo. Pisac naravno kad nešto napiše ima neke svoje vizije i zamišlja to kako će biti na sceni. Redatelji i glumci uvijek dodaju nešto svoje i to dodavanje njihovo je bilo kompatibilno onome što sam ja u svojoj priči i u svojoj glavi mislio. Doista se radi o neobičnom tekstu, doista se radi o neobičnoj predstavi i ja nekako volim da povremeno publiku iznenadim s onim što pišem i mislim da je baš ovaj tekst takav, jedan malo neobičajen za ono što sam ja do sada radio i zato mi je jako drago da je nastala predivna predstava. Zaista sam zahvalan svima koji su radili na ovoj predstavi, svima koji su pomogli da ona iziđe i ovo je bio isto jedan lijepi trenutak, doista lijepo večer.